današnjeg okupljanja jeste i promocija projekta Centar za pomoć i podršku porodici. U proteklom periodu na javnom pozivu koji je raspisao program SWISPRO za podršku lokalnim samoupravama za unapređenje usluge socijalne zaštite, gradu Pirotu su odobrena sredstva za realizaciju projekta Program za podršku porodici. Ovaj projekat sprovodimo u partnerstvu sa Centrom za socijalni rad Pirot i projekat obuhvata uvođenje savetodavno-terapeutski socijalno-edukativne usluge u vidu pomoći pojedincima i porodicama u krizi, što bi doprinelo poboljšanju mentalnog zdravlja i integrisanje, bolje integrisanje u zajednici. Kroz ovaj projekat oformili smo Centar za pomoć i podršku porodici, koji se nalazi u okviru inkluzivnog centra na adresi Vojvode Stepe 61. Ovaj centar je opremljen svom neophodnom opremom i nameštajem. Takođe, u okviru ovog projekta uvedena je infolinija koja je dostupna svim korisnicima Centra za socijalni rad, kao i svim građanima kojima su neophodne informacije iz oblasti socijalne zaštite. Kroz ovaj projekat smo takođe angažovali tri stručna lica koja će raditi u samom centru dok traje projekat, jednog psihologa, jednog pedagoga i jednog socijalnog radnika. Ovaj projekat, zapravo ovaj centar svoje usluge sprovodi tri puta nedeljno, utorkom, sredom i petkom u periodu od 15 do 20 časova. Sam projekat traje 10 meseci sa aktivnim pružanjem usluge socijalne zaštite na period od 8 meseci i nakon završetka ovog projekta nastojećemo da ova usluga bude održiva, znači da Centar za socijalni rad ovu uslugu pruža svojim korisnicima, svim onima kojima je zapravo pomoć neophodna.